Održana je sednica privremenog organa grada Novog Pazara. Članovi privremenog organa usvojili su rešenje o davanju ovlašćenja predsedniku tog tela, Nihatu Biševcu, za sazivanje konstitutivne sednice Skupštine grada. Takođe, usvojena su i poskupljenja vode i odnošenja komunalnog otpada, koja su predložena još sredinom prošle godine. Poskupljenje vode koje je usvojeno na sednici privremenog organa neće opteretiti domaćinstva više od 100 do 300 dinara po računu, istakao je direktor vodovoda Gradimir Nedeljković, ističući neophodnost povećanja cene. Ovo povećanje cena je bilo neophodno, zato što smo međuvremeno imali zaista velika poskupljenja, pogotovo električne energije, cene goriva, repromaterijala, materijala za održavanje vodovodne i kanalizacione mreže. Ovo povećanje sada je, da kažem, solidno u odnosu na cene poskupljenja ostalih materijala koje utiču na povećanje cene vode, tako da imamo za stanovništvo, odnosno za građane, povećanje 17%, a za privredu 12%. Nova cena vode i kanalizacije u zbiru je 79,48 dinara po metru kubnom, a za privredu je to 167 dinara i 30 para. Mislim da ovo povećanje ni na koji način neće opteretiti ni privredu ni građane, jer u međuvremenu imali smo i povećanje penzija, povećanje plata koje ide od 1. januara, time smo se i mi vodili da ovo povećanje sada bude i kažem da to uopšte neće opteretiti budžet, jer za građane ovo znači da će imati povećanje negde od 100 do 300 dinara po računu. Znači, to je zaista, zaista neznatno. Član privremenog organa iz redova opozicije Edin Numanović istakao je da se ne slaže sa usvojenim poskupljenjima, zbog čega za njih nije ni glasao. Mi se s ovim ne slažemo, ja sam glasao protiv ovih poskupljenja, smatram da to nije bio način da se ova preduzeća uvedu u rentabilno poslovanje i svakako da ćemo se truditi i kada se konstituiše Skupština grada Novog Pazara da aktivnim djelovanjem se borimo protiv ovakvih stvari i da uvijek radimo i djelujemo u interesu građana Novog Pazara. Na sednici je usvojeno i poskupljenje usluga odnošenja komunalnog otpada, a direktor tog preduzeća, Faruk Suljević, pojasnio je zbog čega je ovo poskupljenje bilo neophodno, jer ovo preduzeće, kako objašnjava, živi od prihoda koje ostvaruje. Kao što znate, od nove godine imamo ozbiljno povećanje cijene rada, što je za našu firmu izuzetno veliki iznos koji na ovaj način ne možemo da pokrijemo. Išli smo na povećanje od nekih 20%, za građane 15%, za privredu 15%, za pijace i neka smanjenja cijena naših usluga, prije svega se misli na deponovanje komunalnog otpada na našoj deponiji. Hoćemo da pružimo priliku građanima i firmama koje imaju svoja vozila da mogu sami da odlažu po mnogo nižoj cijeni nego što je to bilo do sada. Nova cijena je 9 dinara i 40 centi po metru kvadratnom prostora, koji je prosječni stan nekih 90 kvadrata u Novom Pazaru, to po novoj cijeni sa PDV-om iznosi nekih 930 dinara po stanu, što priznaćete nije mnogo, to je otprilike povećanje od nekih stotinak dinara na mjesečni nivou po domaćinstvu. Grad Novi Pazar nam je prije nekoliko mjeseci usvojio povećanje cijena prema gradu, dakle to se tiče čišćenja i održavanja javnih površina, uređenje zelenih površina i parkova. Na taj način, sa tim povećanjem od grada i sa povećanjem od građana, nadamo se da će firma stati na svoje noge. Posljednja tri vozila koja smo dobili od grada Novog Pazara su mnogo popravila situaciju u preduzeću. Proširili smo obuhvat djelovanja, idemo sad i radimo i Trnavu, i Deževu, i Požegu. Nadamo se da ćemo sa nekim novim vozilima to još više proširiti i pokriti kompletnu teritoriju grada Novog Pazara. Na sednici su usvojeni planovi rada nekoliko javnih preduzeća, kao i raspisivanje konkursa za projekte u oblasti socio-humanitarnih organizacija za koje je glasao i opozicioni član organa. Bilo je nekoliko tačaka koje su odnosile na pomoć ugroženim građanima Novog Pazara. Bio je, dakle, tačka o raspisivanju konkursa za dodjelu pomoći nekim udruženjima građana u smislu socio-humanitarnog karaktera. Dakle, postoje tačke, sve one tačke u stvari koje su bile u interesu građana Novog Pazara, ja sam se sa tim složio i
glasao za i nemam problem kao predstavnik opozicije da glasam za sve pozitivne stvari koje će doprinijeti boljem životu građana Novog Pazara. Na sednici je usvojen predlog odluke o izradi izmena i dopuna plana generalne regulacije dela centra naseljenog mesta grada Novog Pazara, koji obuhvata naselje u zoni zaštite Đurđevih stupova i Petrove crkve, delova naselja Semenjača, naselja Deževski put, Postenje, Petrovića lug i zaštićeno područje Gradine na potesu od mosta na reci Deževska do ulice Meše Selimovića.